Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 1. jul 2020. Usled pogoršanja epidemiološke situacije, COVID ambulanta pri Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj od danas radi od 7 do 17 časova. Do sada je 16 porodica sa ukupno 35 pojedinaca u našoj opštini pod merama samoizolacije. Svi pacijenti koji osjećaju respiratorne tegobe ili su bili u kontaktu sa nekim ko je pozitivan na koronavirus, treba da se jave u ambulantu bez prethodnog odlaska izabranom lekaru. Savet je da se najpre najave telefonom na brojeve 310-284 ili 062-673-520 kako bi izbegli duže čekanje i eventualnu gužvu. COVID ambulanta se nalazi u Staropazovačkom parku, a pacijenti ovde mogu da urade virusološki test na antitela, koji će pokazati da li neko u određenom periodu je bio u dodiru sa virusom i u zavisnosti od vrste antitela, pacijenti se šalju na dodatno ispitivanje i PCR test. U drugoj polovini juna u opštini Stara Pazova testirano je preko 300 pacijenata, od kojih su samo dva imala pozitivan test na antitela, sa blažom su kliničkom slikom i preporučeno im je kućno lečenje. Jedan deo zemalja članica Evropske unije, uključujući Austriju, Sloveniju, Nemačku, odlučile su da ne uvaže preporuku Evropske komisije o uklanjanju ograničenja za ulazak u Evropsku uniju za građane Srbije i ostalih zemalja regiona od danas 1. jula. Austrija je odlučila da ne otvara granice za ulazak građana Srbije kao i drugih zemalja Zapadnog Balkana, osim svojim državljanima koji dolaze iz tih zemalja, ali je za njih obavezan 14-dnevni karantin ili PCR test. Rano jutros autobus Laste sleteo je sa kolovoza kod Krivine na putu Stara Pazova-Golubinci. Putnika u autobusu nije bilo, a vozač je prošao bez povreda. Na autobusu je pričinjena manja materijalna šteta, a šta je uzrok udesa pokazat će istraga. Na današnji dan pre 38 godina osnovan je Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova, koji je na raspolaganju svim građanima sa teritorije opštine Stara Pazova, kojima je potreban neki vid socijalne zaštite. Upravo zahvaljujući ovom centru, veliki broj najugroženijih ima egzistencijalni minimum, zbrinute su mnoge žrtve nasilja, deca bez roditeljskog staranja našla su svoj dom, a stara lica imaju potrebnu negu i pomoć. Poslednjih godina ova ustanova u saradnji sa lokalnom samoupravom, pokrajinskim i republičkim organima i drugim ustanovama socijalne zaštite sprovela je brojne projekte kao što je instalacija panik tastera, obuka za gerontodomaćice i projekti alternativa nasilju. Imam pravo na zaštitu, živimo pod istim krovom, kao i projekat Umem ja, umeš ti. Uz finansijsku podršku opštine Stara Pazova realizovani su projekti Nasilje nije cool, Nasilje nije drug i socijalni radnik u školi. Tokom vanrednog stanja omogućena je usluga telefonskog savjetovanja sa psihologom. Kupališna sezona na kompleksu pazovačkih bazena otvorena je danas. Ništa se u odnosu na prethodnu godinu nije značajnije promenilo, osim dodatnih mera koje su aktuelne zbog koronavirusa. Sve neophodne mere su preduzete u skladu sa preporukom Instituta za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice, potvrđuju u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Stara Pazova. Interesovanje kupača prvog julskog dana bilo je dobro. Na bazenima su obezbeđena brojna dezinfekciona sredstva, pušta se ograničen broj posetilaca, a ležaljke i suncobrane su razmaknuti na propisnu distancu. Obaveštenje iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Umesto najavljenih radova za danas, povezivanje novog cevovoda u ulici Miloša Obilića u Novoj Pazovi radit će se sutra 2. jula od 8 do 15 časova. Zbog toga u navedenom periodu može doći do nestanka vode u bloku 9 ili samo do smanjenja pritiska. Kao posledica navedenih radova može se javiti i zamućenje vode, koje ukoliko ne nestane nakon završenih radova, možete prijaviti na telefonski broj izvorišta u Novoj Pazovi 022-321-265.
Takmičari karate kluba Front iz Stare Pazove ostvarili su zapažene rezultate na prvenstvu Srbije za poletarce, pionire i nade u borbama i katama, koje je održano u subotu u Čačku. U katama bronzane medalje osvojili su Milan Lazarević i Strahinja Borovnica u kategorijama muške nade, dok su u borbama zlatnu medalju osvojile ženske nade Saksa Ekaterina i Mija Crnić, kao i Zoran Božičković u kategoriji muških nada, dok je bronzanu medalju osvojila pionirka Teodora Kresoja. Ovo je prvo takmičenje koje je održano nakon velike pauze koja je prouzrokovana pandemijom COVID-19 virusa i realizovano je uz poštovanje svih propisnih mera zaštite i prevencije, između ostalog bez prisustva roditelja i publike. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, ujutru na severu, a posle podne i u ostalim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti, kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, vetar slab do umeren, južni, najniža temperatura od 16 do 23, a najviša dnevna od 32 do 35 stepeni. Vi ste gledali vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.